بسم الله الرحمن الرحيم. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. بسم الله الله أكبر. Hvala svevišnjem Allahu Dželešanuhu koji nam je omogućio da danas, evo ovde, na imanju našeg Muamera Maljanovića, sa kojim dugi niz godina imamo jako dobru saradnju, otpočinjemo zvaničnu akciju i učenje dove na simboličan način akcije klanja kurbana. Svakako da 80% kurbana će biti žrtvovano u ime dragog Allaha Dželešanuhu u klanici u Sjenici, klanica Lav. Ostatak od 20% bit će žrtvovan na prostoru Južnog Sandžaka, u Rožajama, u Tutinu i u nekim drugim mjestima. Na simboličan način, odmah nakon Bajram namaza, evo danas smo došli ovde da prinesemo i prvi kurban, da proučimo dovu Allahu Dželešanuhu, a u ostalim mjestima i svi ostali kurbani bit će propraćeni sa dovom i sa svim onim što zahtjevi i propisi predviđaju. Jako dobru saradnju imamo sa našim Maljanovićem, a posebno sa njegovim rahmetli ocom, Ifetom, koga se ovoga puta i sjećamo, jer od samog početka naše akcije imali smo jako plodotvornu saradnju. Molim Allaha Dželešanuhu da mu se smiluje i podari najljepše mjesto u džennetu. Svakako da u današnjem, sutrašnjem i narednim danima Kurban Bajrama prinosit ćemo sve one kurbane koji su uplaćeni posredstvom mešihata islamske zajednice. Ove godine nismo bili u prilici i nismo htjeli dozvoliti da zaklani kurbani budu donošeni i ostavljani u hladnjače mešihata islamske zajednice iz više razloga. I znam da naši vjernici imaju razumijevanja za takvu odluku. Svi zaklani kurbani a u organizaciji mešihata bit će veterinarski pregledani, bit će opečaćeni i to meso nakon što bude prinijeto, nakon što bude šokirano, bit će smješteno u hladnjačama mešihata islamske zajednice. I ova godina je pokazala visoku svijest našeg sandžačkog čovjeka, naših vjernika, kako s ovih prostora, tako i iz dijaspore. Ove godine također je premašio broj uplata u odnosu na sve prethodne godine, te činim dovu Allahu Dželešanuhu da ukabuli kurbane svima onima koji će prinijeti kod svojih kuća za svoje porodice i onima koji su donirali kurban mešihatu, odnosno islamskoj zajednici, čije će meso biti korišteno za potrebe učenika Gazi Isabegove medrese, vakufskih kuhinja i naših obrazovnih ustanova, a svakako i dijeljeno tokom godine. Da podsjetim da će već trećeg dana Kurban Bajrama preko 1000 porodica dobiti kurbansko meso. Ovoga puta smo se odlučili da to bude na prostoru od Kraljeva do Beograda, ali nažalost zbog sveukupne situacije u kojoj se mi nalazimo nećemo biti u prilici, a imajući u vidu pandemiju COVID-19 i teško stanje kroz koje mi prolazimo, posebno u Novom Pazaru i sandžačkim gradovima, odlučili smo se da mešihat ove godine ne dijeli kurbansko meso za dane Bajrama, no svakojako vjerujem i ubijeđen sam, ako Bog da, da je najteže iza nas, te da će doći vrijeme kada ćemo mi dijeliti kurbansko meso i nećemo zaboraviti one koji su muftačni i potrebni naše podrške i naše pomoći. I ovo još jednom koristim priliku sa ovoga mjesta da mubarek lišem Bajram svim pripadnicima
islama, neka ovo naše sadašnje stanje i naše zatvorene džamije budu žrtva, kurban kod Allaha Dželešanuhu, da spusti svoj rahmet, svoju milost i ozdravljenje za nas ovde u Novom Pazaru i u Sandžaku. Neka je Bajram Šerif Mubarek Olsu. Kul inna salati wa nusuki wa mahjaja wa mamati lillahi rabbil alamin. Allahumma inna hada minka wa laka an Muhammadin wa an ummati Muhammadin wa anna rabbil alamin. Bismillahi Allahu Akbar. Bismillahi Allahu Akbar. Bismillahi Allahu Akbar.